Danas je organizovan prijateljski turnir u malom fudbalu koji je organizovala 204. vazduhoplovna brigada Vojske Srbije, a povodom dana ove brigade. Na turniru je učestvovalo 8 takmičarskih ekipa, od kojih je ekipa opštinske uprave Stara Pazova koja je osvojila drugo mesto. To je sve organizovano povodom dana 204. vazduhoplovne brigade. Turnir u fudbalu je organizovan u sportskom centru Arena u Novoj Pazovi, a turnir u odbojci je organizovan na aerodromu Batajnica. Bilo je 8 učesničkih ekipa, od toga je bilo 6 gostujućih, imali smo dve ekipe domaćina. Jedna ekipa pilota, sačinjavali su je piloti 204. vazduhoplovne brigade, a drugu ekipu su sačinjavali ostali pripadnici. Prvo mesto je osvojila ekipa aerodroma Nikola Tesla, drugo mesto je ekipa opštine Stara Pazova, treće mesto domaćini, odnosno organizatori, pripadnici 204. vazduhoplovne brigade. Turnir se organizuje sa ciljem druženja i jačanja prijateljskih odnosa sa svim saradnicima i prijateljima brigade.